Uskoro će objaviti skraćenu verziju žalbe koju su CIK i sud BiH odbacili, a u kojoj je dokumentovano više od 100 dokaza o sistemskoj izbornoj krađi i izbornim nepravilnostima. Očekujem da i CIK objavi izveštaj glavnog centra za brojanje, što nisu učinili do danas, saopštila je Jelena Trivić, kandidat opozicije za predsjednika Srpske na oktobarskim izborima. Znam da su mi mnogi iz režima, naročito njihovi saigrači iz redova opozicije, poručivali da se povučem iz političkog života, ali morat ću da ih razočaram i pre svega poručim narodu Republike Srpske da takozvane dobronamerne sugestije mojih političkih protivnika neću poslušati. One su zapravo znak da treba da nastavim, poručila je Jelena Trivić.